Što se tiče srpskog sveta i politike Vučića, pa onda Dodika, ona se i generiše u Srpskoj pravoslavnoj crkvi i Ja sam... ona odatle proizilazi i vodi se i to nije ništa novo, to smo videli i od 92. godine i redom i oni će raditi ono što su zacrtali bez obzira na to šta drugi mislili i šta, kako se drugi prema tome odnosili. A što se tiče skupa koji je upriličio ministar vanjskih poslova Dino Konaković, nisam zapazio da je on ni sazivan kao sabor, neko je to tako prozvao. U domenu djelovanja Dine Konaković, odnosno ministra vanjskih poslova, sigurno se nalazi saradnja sa susjednim državama.